Ja bih se zahvalio svima njima iz vatrogasne brigade, ljudima koji nam pomažu uvek kad je teško. Radovi teku dobro, izvođač nas je uverio da će u junu 2024. objekat biti gotov. Objekat za koji je grad izdvojio 60 miliona dinara, vatrogasna pasilačka brigada Novog Sada, imaće jedan lep objekat da može da pruža zaštitu ljudskih života, ali i imovine. Na taj način grad će moći brže da brani Futog i Veternik i Begeč. Za nas je i vatrogasno vozilo koje smo danas izvršili tamo predaju, učili ključeve načelniku uprave za vanredne situacije Novog Sada. Grad je izdvojio 28 miliona dinara. I ono što je važno, opredelili smo sredstva i naredne godine za još jedno. Zahvalio bih se na dobroj saradnji, poželio bih sreću u daljem radu i mi ćemo uvijek biti tu da im pomognemo što koliko možemo finansijski kupovinom i nabavkom i vozila. 10 poslednjih godina, svake godine Novi Sad odvaja znatna sredstva za kupovinu vozila. Novi Sad podržava i dobrovoljno vatrogastvo i generalno imamo jednu izuzetnu komunikaciju. Želim da se zahvalim i vatrogascima, spasiocima Novog Sada. Oni su tokom ove godine intervenisali 2638 puta i direktno spasili 65 života građana Novog Sada.